U nedelju 12. oktobra 2008. godine u Požegi u organizaciji Karate Federacije Srbije održan je kup Uže Srbije za poletarce, pionire i nade, na kom je učešće uzeo i Karate klub 014 iz Valjeva. Sa svojim takmičarima je ukupno osvojio 3 medalje, 2 zlatne i 1 bronzanu. Pobednici kupa Uže Srbije su Tijana Radojičić u apsolutnoj kategoriji nade. Ona se takmičila u katama pojedinačno, pored nje zlato je osvojila i Danijela Jeličić, prvi nivo kategorije nade, takođe u katama pojedinačno. Treće mesto i bronzanu medalju osvojio je Ivan Andrić, apsolutni nivo poletarci, takođe u katama pojedinačno. Pod vođstvom trenera Predraga Brankovića osvojači medalja su se kvalifikovali na završnicu Kupa Srbije, a pored njih na ovom takmičenju učestvovaće i Marija Stefanović i Jelena Damjanović. Ovim takmičenjem nastavljen je kontinuitet osvajanja medalja Karate kluba 014 iz Valjeva.